u malom futbalu u selu Zlatokop nadomak Franja počeo je intoniranjem nacionalne himne i rodoljubive pesme Vidovdan. Organizaciju ovog tradicionalnog sportskog događaja pomogli su grad Vranje i brojni sponzori. Turnir je afirmisan i čini jedan od najjačih turnira u regionu, ako ne i najjači. Želim samo da se zahvalim svima koji su učestvovali u pripremi ovog turnira svojim radom i onima koji su bitniji i oni su znači naši generalni sponzori turnira i želim da im se zahvalim. Želim da se zahvalim i mjestnoj zajednici Zlatokop koja je isto učestvovala svih ovih godina da se ovim turnirom drže i želim da se zahvalim gradu Vranju, jedan od najvećih učesnika turnira od ove dece koje su ovde, i za jedan početni udarac i da turnir počne. Takmičarski deo krenuo je suočavanjem ekipa Adria Auto Dama i Niđa i drugari. S obzirom na to da prošle godine zbog epidemije virusa korona turnir nije održan, ove je nagradni fond povećan. Za njega će se nadmetati 17 ekipa iz Pčinjskog okruga. Ovo je inače 14. po redu noćni turnir u malom fudbalu u selu Zlatokopu, nagradni fond turnira. 200.000 dinara za prvo mesto, 90.000 dinara za drugo mesto i 50.000 dinara za treće mesto. Za najboljeg igrača takođe bit će 5.000 dinara i za najboljeg golmana novčana nagrada isto od 5.000 dinara. Učesnicima ovom prilikom želim fer i poštenu borbu i sportsku sreću i nadam se da će turnir proteći bez ikakvih problema. Ja učestvujem isto u lokalnoj ekipi sela Zlatokopa, ekipa se zove Gile Galender Zlatokop. Za kraj turnira najavljena je gulaš i jada koja će biti takmičarskog karaktera.